Poštovani gledalci i ljubitelji rukometa, dobroveče. Ove godine Radio Televizija Srbije ima ekskluzivna prava za praćenje rukometa i zaista izuzetno jaki protivnici. Po mnogima ova prva utakmica biće možda i najznačajnija. Biće u stvari odgovor na pitanje može li ova ekipa Crvene zvezde ozbiljnije da se suprotstavi ekipama kao što su Pivovarna i Portland. Evo sastava crveno-belih. 1 Stanić, 3 Tomić, 5 Ćorović, 7 Nikčević, 8 Subotić, 9 Stojković, 11 Ilić, 12 Šišić, 13 Nenadić, 15 Dobrković, 17 Manojlović, 18 Pešić i trener crveno-belih Nikola Marković. Vidite već iz ovog tima da nedostaju mnogi igrači iz prošle sezone. Nedostaju igrači kao što su Adžić, Tanasković, Kojić, Vučković, nedostaje i trener Jovica Cvetković. A evo i sastava evropskog šampiona Pivovarne Laško. 1 Rezar, 3 Rutenka, 5 Gajić, 6 Kozomara, 7 Brumen, 8 sa brojem 8 u ekipi Pivovarne. To je sigurno najpoznatije ime koje će se pojaviti večerašnjem duelu. Ovo je jedan od sudija. Dakle, danski sudijski par Jan Boje i Bjarne Jensen. Osim Eduarda Kokšarova svakako treba istaći i Sergeja Rutenku, najboljeg strelca Pivovarne i prošle sezone. A ovo je Miro Požun, trener Pivovarne, preuzeo ovaj tim 2000. godine i prošle godine ostvario naravno najveći uspeh u istoriji slovenačkog klupskog rukometa. A ovo je Nikola Marković, čovjek koji je pre samo mjesec dana preuzeo prvi tim Crvene zvezde od Jovice Cvetkovića. Oni koji prate rukomet i dešavanja, pogotovo u Crvenoj zvezdi, znaju da je jasan odgovor na to može li ovaj mladi tim Crvene zvezde da bude ravnopravan protivnik u najjačem evropskom takmičenju. Počela je utakmica i evo prve postave crveno-belih. Na krilima su Tomić i Nikčević, bekovska trojka, Manojlović, Nenadić i Pešić, na poziciji pivotmena Rastko Stojković, na golu naravno kapiten Stanić. Evo Nikčevića, Manojlović, Pešić. Biće ovo prvi prekršaj i deveterac za crveno-bele. Matija Žmlakar je napravio prekršaj, on je jedan od petorice rukometaša Pivovarne koji su na početku ove sezone pristupili evropskom šampionu. Pokušava Nenadić i još jednom je zaustavljen prekršajem. Evo Nikole Markovića. Od pojačanja u crveno-belom taboru treba posebno istaći Dobrkovića i Stefanovića, dvojicu iskusnih rukometaša koji za sada nisu u prvoj postavi. Evo Nenadića i 1:0. Jedan od najboljih igrača naše mlade reprezentacije koja je na nedavnom evropskom prvenstvu u Beogradu osvojila zlatnu medalju. Nenadić i tada je bio zaista fenomenalan, a posle odlaska Adžića i Vukčevića Nenadić će sigurno na toj poziciji levog beka imati veliki i izuzetno težak zadatak večeras. U prodoru je sada bio Sergej Rutenka, deveterac. Evo Belorusa Rutenke koji već 6 godina ima slovenački pasoš i naravno slovenački je reprezentativac. On vrlo često igra samo u napadu. Evo sada pokušaja do Mlakara. Za sada crveno-beli vrlo agresivni u odbrani. Vidjet ćemo da li će se Marković ubrzo odlučiti da na Rutenki igra flastera. Ovo je sada bio prestup. Zorman je prestupio. Evo standardnog reprezentativca Slovenije Zormana, pogledajte još jednom tu akciju. Nažalost na drugoj strani crveno-beli nisu uspjeli da reše ovaj napad. Manojlović je promašio, Zorman. I da vidimo sada još jedna dobra akcija Slovenaca i prvi pogodak, rezultat izjednačen, strelac Jure Natek. 1:1. U kontri Manojlović imao šansu da crveno-bele dovedu vodstvo od 2:0. Ali je dobro reagovao golman Pivovarne Goran Škof. Pešić. Rastko Stojković. Evo Bojana Tomića, ovo mora biti žuti karton, tako je, žuti karton za Zormana, a pogodak za Bojana Tomića. Fantastično se snašao Tomić i pored očiglednog prekršaja, evo pogledajte još jednom, izvanredan felš.
I 2-1 za Crvenu zvezdu. Odličan početak u ova prva 3 minuta za crveno-bele. Natek. Sergej Rutenka. Evo prilike za Brumena. 2-2. To je još jedan od standardnih reprezentativaca Slovenije, Matijaž Brumen. Treba obratiti pažnju naravno na Kokšarova i Rutenku, ali i na dvojicu slovenačkih reprezentativaca Brumena i Zormana. Nikčević, Nenadić pa Pešić. Manojlović, ispustio je Manojlović loptu. Mlakar ima priliku da dovede svoju ekipu u vodstvo. 3-2 i žuti karton za Manojlovića. Prvi gol za Matijaža Mlakara, 3-2, vodi Pivovarna. Svaka greška bekova Crvene zvezde biće kažnjavana u kontrama. Slovenci preko Kokšarova, ali videli ste preko Mlakara. Imaju izuzetno brz kontranapad. Kako reče na konferenciji za štampu njihov trener Miro Požun, najveći nedostatak Pivovarne je odlazak naravno Dejana Perića i mesto golmana. I da vidimo, prvi sedmerac za crveno-bele. Odlazak Perića teško je nadoknaditi. Tu su dva golmana, Aljoša Rezar i Goran Škof, ali oni su naravno daleko od kvaliteta reprezentativca Srbije i Crne Gore. Nikčević će izvesti prvi sedmerac za Crvenu zvezdu u ovoj utakmici. Vrlo sigurno, rezultat je 3-3. Prvi gol za Nikčevića, ako je Brumen majstor za kontre u ekipi Pivovarne uz Kokšarova, onda je to svakako ekipi Crvene zvezde Nikčević. Ali vidjet ćemo, od dobre i čvrste odbrane zavisi da li će Nikčević imati šansu za brojne kontre, iz kojih je on izuzetno precizan. Novi deveterac za Pivovarnu, Zorman, Rutenka, Kokšarov, ponovo Rutenka. I da vidimo, odlična odbrana crveno-belih, ali je prestupio ipak neko od igrača Crvene zvezde, čini mi se pivotmen Stojković. I sada žuti karton za Pešića, koji očigledno ima zadatak da čuva Rutenku. Zorman pa Natek, Brumen, Natek, Zorman. I da vidimo, sedmerac odbrane iz golmanskog prostora Madog Nenadića. Pobegao mu je jednostavno Zorman, koji je sjajan tehničar. I prošle sezone on je bio glavni srednji bek Pivovarne. Kokšarov i Stanić. I ovo je izuzetno značajno za Crvenu zvezdu. Ako odlično počne da brani golman Zvezde Darko Stanić, onda je to veliki plus za crveno-bele i prošle sezone on je bio jedan od najzaslužnijih za duplu krunu crveno-belih. Kapiten crveno-belih po odlasku Aleksandra Adžića postao je Darko Stanić. I da vidimo sada, nema prekršaja nad Brumenom, iako je ostao da leži i Boje ipak zaustavlja igru. I to je naravno po pravilima. Evo pogledajte još jednom, postavio se tu Nenadić, ali su Danci procenili da nije bilo prekršaja, ostao je Brumen. Zaista ima izuzetan izbor rukometaša i na klupi, što se naravno ne može reći za Nikolu Markovića. Mnogo mladih i neiskusnih igrača Crvene zvezde na klupi, naravno uz dvojicu iskusnih Dobrkovića i Stefanovića, koji će sigurno u nastavku utakmice dobiti šansu. Sada se okliznuo nažalost Nenadić, kontra za Slovence i pogodak. 4-3, nije imao sreće Nenadić, jednostavno okliznuo se na parket, a pogodak za Pivovarnu postigao je Dragan Gajić, to je njegov prvi gol. I on je ove sezone došao u Pivovarnu iz Rudara, iz Velenja. Nenadić, Manojlović, ide Manojlović i pogađa. 4-4, prvi gol za zvezdinog srednjeg beka Nikolu Manojlovića. Rekao sam već, Slovenci imaju
izuzetno internacionalno iskustvo, ali zanimljivo u ovoj ekipi pivovarne samo dvojica igrača su starija od 24 godine i to su Kokšarov koji ima 29 i Škof, golman Škof sa 27. Svi ostali su mlađi od 24 godine. Rutenka i Pešić ponovo u direktnom duelu 1 na 1. Rutenka, sjajna asistencija i pogodak. 5-4, drugi gol za Mlakara. Kada ne pogađa, onda sjajno asistira Sergej Rutenka. Igrao je u beloruskom Markantronu iz Minska, a onda prešao u Rudar iz Velenja, odatle u ekipu pivovarne. Već 6 godina ima i slovenački pasoš. Zorman je faulirao Pešića, ostaje 5-4 za pivovarnu. Nenadić, Pešić, Nikola Manojlović, Nikčević, ponovo Manojlović. Slab je to bio pokušaj, brani Goražd Škof, Rutenka, Kozlina i pogodak. 6-4. I evo sada izmene u timu Crvene zvezde. Prvi put na parketu Bojan Stefanović, nekada državni reprezentativac naše zemlje, igrao je u Partizanu, najduže naravno u Niškom Jugopetrol Železničaru i samo pre nekoliko dana u prve dva kluba Zvezde i Železničara dogovorili su se da Stefanović pojača Crvenu zvezdu. Evo sada Stojković i pogodak. Pokušao Stefanović, ali je sjajno reagovao na odbijenu loptu Rastko Stojković. 6-5, prvi gol za Stojkovića. Na toj poziciji desnog beka Zvezda je, tako da kažem, najslabija. Cvetković, mladi Cvetković se povredio, tako da nije u konkurenciji za tim. Zvezda je praktično sa samo jednim levorukim bekom Bojanom Stefanovićem. Rutenka, brani Stanić i pored gola je šutirao Zorman. Evo sada nove prilike za Crvenu zvezdu da dođe do izjednačenja. Prekršaj Kokšarova, Stefanović, Stojković, izjednačenje. Fantastična akcija, ali nema gola. Nema gola, ipak sedmerac za Crvenu zvezdu. Pokazuje Danac boje da je Rastko Stojković prvo nagazio golmanski prostor, napravio prestup, pa tek onda šutirao. U svakom slučaju sedmerac za crveno-bele, drugi na današnjoj utakmici i ponovo će pokušati Nikčević. 6-5, 10. minuti u toku, žuti karton za Nateka, koji igra na poziciji desnog beka, koju je neprikosnoveno prošle sezone držao Vugrinec, koji je prešao u nemački Magdeburg. Vugrinec je sjajno odigrao prošlu sezonu. Da vidimo sada pokušaj Nikčevića. Ivan Nikčević bio je precizan prvog puta. I još jednom, 6-6. 6-6, 9 minuta i 45 sekundi igre u prvom poluvremenu. Za sada crveno-beli se odlično drže. U igri je sada i visoki Menković, 2 metra i 1 santimetar pored Rutenke. Biće ovo samo deveterac, odlično su prošli sada crveno-beli. Tu su sada dakle i Pešić, i Stefanović, i Menković, trojica najviših rukometaša Crvene zvezde. Zbog toga crveno-beli sada prelaze na 6-0 odbranu. Vidjet ćemo kako će na to reagovati Rutenka, koji je sjajan šuter. Za sada malo lopti prema sjajnom Rusu Eduardu Kokšarovu, koji je do sada postigao čak 875 golova u dresu pivovarne, odigrao je 153 utakmice. Rutenka, i evo vidite kakav je strelac Sergej Rutenka. On je imao mnogo problema prošle godine sa povredom, tek nedavno je zalečio i to je jedan od razloga što je ostao u ekipi pivovarne. Jednostavno, najbogatiji evropski klubovi nisu želeli ništa da rizikuju i još uvek rovitog Rutenku kupe od pivovarne, ali sasvim sigurno da ako ga zdravlje bude služilo, Rutenka će uskoro prema Nemačkoj ili Španiji. Pokušao je Pešić, promašio Kozlina,
Prekršaj Stefanovića, sprečena je kontra Slovenaca. Ponovit će se ovo bacanje. Pogledajte, još jednom dosta padova, prilično je klizav parket. Natek, Rutenka, Zorman, Natek i sreća za crveno-bele. Evo kontri, evo Nikčevića, to je ono što sam govorio, ubedljivo najbrži rukometaš Crvene zvezde Ivan Nikčević. I jedno od najjačih oružja crveno-belih, kontra. Ovoga puta uz dosta sreće vidjeli ste da se ova lopta 2 puta odbila od stative golmana Crvene zvezde Stanića i to je omogućilo kontru i izjednačenje crveno-belih. 12. minut prvog poluvremena, 7-7, Rutenka i ponovo Rutenka bez bloka šutira, ljuti se sada Marković na svoje odbrambene igrače. Evo pogledajte, Rutenka je bez ikakvog bloka šutirao i naravno postigao svoj treći gol. 8-7 vodi Pivovarna. Manojlović, Nenadić, Stefanović, Bojan Tomić, Manojlović. Još jednom brani ovu loptu Goran Škof. Rutenka, Mlakar. I prvi put 2 gola prednosti za Pivovarnu, rezultat 9-7. Treći pogodak Mlakara, odlično se snašao na poziciji pivota Matijaš Mlakar. On je došao iz Gorenja ove sezone, imao je veoma nezgodnu povredu samo nedelju dana pre ove utakmice. Bilo je pitanje da li će uopšte doputovati u Beograd kao i Eduard Kokšarov. I sada fenomenalan gol Nenadića. Iznenadio je Gorazda Škofa. Pogledajte, još jednom rezultat 9-8 za Celjane. Prvi gol, to je drugi gol Nenadića. Sada on izlazi iz igre, a u igru će Visoki Menković. Pokušava Marković da visinom parira rukometašima Pivovarne u odbrani. Ali za sada Rutenka, glavni igrač, ne samo da je postigao 3 gola, nego je i 3 puta sjajno asistirao Mlakaru na poziciju pivotmena. Zorman, Rutenka, Natek, Zorman. 9 metara za Pivovarnu. Rutenka. Ponovo pokušaj prema Mlakaru, uspela je odbrana crveno-belih da reaguje. Evo Nikčevića, ide sam i pogađa. Sjajan prodor Nikčevića, ovo je njegov 4. gol. On je sada najefikasniji igrač na utakmici. Izjednačenje, 9-9, 2 puta precizan sa linije 7 metara i 2 gola iz kontre. Natek, Zorman, Rutenka, Zorman, Natek i evo sada prilike i sjajan pogodak za Matijaša Brumena koji se vratio u igru, postigao svoj drugi gol. 10-9, ponovo vode Slovenci, veoma važno za igru Pivovarne ovaj oporavak Brumena. Sada ste vidjeli iz drugog ugla sjajan gol iz kontra Ivana Nikčevića. Bojan Stefanović. Da vidimo da li će sada... Ne, neće biti isključenje, već Danci pozivaju redare da obrišu parket koji je očigledno previše klizav i naročito se to osjeća u toj borbi kružnih igrača Ratka Cvetkovića u duelu sa snažnim Miladinom Kozlinom. Inače, još jedna informacija za vaš poštovani gledalci, danas je i u drugom kolu Kupa kupova startovao Partizan i u prvoj utakmici u Estoniji protiv domaće ekipe Čokolad Boys. Crno-beli su ostvarili pobedu 30-22. Pogodak Bojana Stefanovića. Zbog ovoga Stefanović je doveden iz niškog Železničara. Sjajan šut desnog beka sada Crvene zvezde. 10-10. Prvi gol za Bojana Stefanovića, jednog od najiskusnijih. I sada je Zorman pogrešio, sjajno mu je izašao golman Stanić.
Ostaje 10-10, Nenadić. Greška u koracima Nenadića i evo vidite kako to Slovenci koriste. Naravno, Rutenka postiže svoj četvrti gol. Lako su crveno-beli prokockali priliku da ponovo dođu u vodstvo. Sada 11-10 za Celje. Rekog, Partizan je već odradio, čini mi se, posao u drugom kolu Kupa kupova. Pobjeda je na gostujućem terenu od 8 golova razlike protiv estonske ekipe. A danas još igraju naše rukometašice u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Niški Din gostuje protiv francuskog Meca. U drugom kolu Kupa EKF-a šabački mediciner igra protiv Galeba iz Mostara, a u drugom kolu Kupa kupova ekipa Kikinde prvi put na evropskoj sceni protiv Slovačke Bistrice. Polovina prvog poluvremena, gol prednosti za slovenačke rukometaše. Stefanović, Nenadić pa Manojlović, ponovo Nenadić, Stefanović. Kokšarov igra tog isturenog u odbrambenoj formaciji Slovenaca 5-1. Manojlović, bio to prekršaj, podiže ruku, sportski natek. Bilo je tu kontakta između njega i Manojlovića. Ponovo pokušava Manojlović i sada pogađa. Strašan gol Manojlovića, drugi na ovoj utakmici. Novo izjednačenje, 11-11. Specifičan skok šut ima Nikola Manojlović, koji je počeo u Crvenoj zvezdi još kao mladinac, imao mnogo problema sa povredama, konačno prošle sezone odigrao konstantno. Ovo je Moževića da ugrabi ovu loptu, Rutenka, opet ista pozicija, ali ovoga puta Stanić brani. Evo sada šanse za Crvenu zvezdu, možda da dođe do vodstva. Stefanović, Tomić, teška pozicija i sedmerac. Ponovo je Rutenka imao kontakt sa Bojanom Tomićem, vidjet ćete to na usporenom snimku. Evo, pogledajte. Evo vidite taj trenutak kada je jednostavno telom odgurnuo Tomića, koji je naravno u vazduhu izgubio ravnotežu. Treći sedmerac za crveno-bele i što je još važnije prilika da naš tim dođe u vodstvo. Bilo je 9-7 za Pivovarnu, evo sada prilike za Nikčevića da nastavi svoju seriju golova sa 7 metara. Ponovo je Nikčević precizan, peti njegov gol. 12-11 za crveno-bele. Zaista su Celjani favoriti u ovoj utakmici, ali uz veliku borbenost, uz sjajno navijenje Delija, možda crveno-beli zaista mogu do podviga u ovoj utakmici. Da je ostao onaj sastav od prošle sezone, onda bi zaista to bila neizvesna utakmica. Stjanić, još jednom Stanić sjajno brani. Ovako crveno-beli praktično debituju na evropskoj sceni. Šteta za ovaj pokušaj Nikčevića. Odlično je intervenisao Goran Škof. Rutenka, bila ovo prilika za +2 za Zvezdu. Rutenka, Kokšarov i ponovo Stanić. Šteta, ode ova lopta u aut. Izgleda da je u svoju seriju ušao sjajni golman Crvene zvezde Stanić, koji prošle sezone bio briljantan, ali jednostavno nema sreće. On je na toj poziciji golmana u našoj reprezentaciji. Sve fenomenalni igrači poput Perića, Šterbika, Šijana, i teško da Stanić može da dobije šansu u reprezentaciji. Sada ste vidjeli ovaj prekršaj nad Rutenkom i prvo isključenje. Nažalost, ovde je lopta udarila u nogu Rastka Stojkovića. Inače, bila je to prilika za kontru. Ovako Pešić dobija prvo isključenje na utakmici. Propala je dakle prilika crveno-belih da dođe do +2. Da vidimo sada kako će se odbraniti rukometaši Crvene zvezde u ovoj situaciji. Sada je na mestu pivotmena Goran Kozomara, novi igrač Pivovarne. On je došao također iz Gorenja. Zorman i prekršaj u napadu Nateka. Odlično se postavio Nikčević. Ostaje 12-11 za Crvenu zvezdu. Vidite, 19. minut je u toku, ali još minut i 40 sekundi. Crveno-beli sa igračem manje. Još jedna izmena u sastavu Crvene zvezde sa brojem 8. Danijel Subotić, još jedan
20-godišnjak u ekipi Crvene zvezde. Praktično još nema ni prvoligaško iskustvo, evo već igra u Ligi šampiona. Stefanović, ide Nenadić sam, ovo su njegove karakteristične akcije, nažalost odličan je i Goran Škof. Odličan u igri 1 na 1 je Nenadić, ali naravno ni njemu nedostaje iskustva, ima samo 18 godina. Natek, Rutenka, prekršaj nad Kozomarom. Brumen, Natek, Zorman. Još 50 sekundi i Zvezda sa igrače manje. Rutenka, odlično intervenisao Nenadić, da vidimo sada. I gol! Fantastična akcija Nenadića. Sačekao je da mu priđe Zorman, a onda uzeo loptu i evo pogledajte još jednom i uz prekršaj postigao gol. 13-11 vodi Zvezda i timeout su zatražili Slovenci. Nikola Marković savjetuje svoje igrače i više nego temperamentno, a ovo su trenuci kada je Sergej Rutenka bio nezadrživ, međutim u poslednja dva napada golman Zvezde Stanić bio je briljantan i to je jedan od razloga što Crvena zvezda ima sada 2 gola prednosti. To je najubedljivije vodstvo u dosadašnjem toku utakmice za crveno-bele i Slovenci su također imali vodstvo od 9-7. Naravno je pitanje hoće li crveno-beli uspeti da izdrže 60 minuta u ovakvom tempu. Rekoh, rukometaši Pivovarne su i prošle godine odigrali 14 jakih utakmica u Ligi šampiona. Zanimljivo, u četvrtfinalu su igrali protiv španskog Ademar Leonea. U prvoj utakmici izgubili čak sa 13 golova razlike, ali tu prednost uspeli da nadoknade u revanš utakmici u Celju i tako se plasiraju u polufinale. Evo sada akcije Zormana i prekršaja Manojlovića. Sedmerac za Pivovarnu. Prvi put Stanić je bio uspešniji od Zormana, ali sada loptu uzima Sergej Rutenka. I pogodak. 13-12. 5 golova Rutenke. I da vidimo sada, traže sa Zvezdine klupe prekid jer se odjednom izgubilo ono vreme za isključenog igrača. Čini mi se da je ostalo još samo 10 sekundi, ali se odjednom na semaformu to vreme izgubilo i jednostavno na klupi Crvene zvezde nisu znali u kom trenutku mogu da puste svog isključenog igrača da uđe u igru. Evo i Vlade Pendića, poznatog rukometnog sudiju, pored njega i Milan Valčić, također bivši sudija. Crveno-beli imati kompletan tim za 7 sekundi. Manojlović, Stefanović. Manojlović, ponovo je ispuštena ova lopta, uspije Manojlović nekako da se dokopa, ali još jedna greška, ovakve greške se skupo plaćaju. Zvezda je sada kompletna. Rutenka, Kozlina i faul u napadu, još jednom Natek pravi. Manojlović, Nikčević. Nenadić, treba malo smiriti igru jer Slovenci koriste svaku šansu za kontranapad. Manojlović, Nikčević. Nenadić, Stefanović. Sledeći ovakav start, verovatno će Kozlina na klupu 2 minuta. Manojlović pa Nikčević. Ponovo Manojlović. Sjajan pogodak Manojlovića. Iznenadio je celokupnu odbranu Pivovarne. Pogledajte još jednom, 14-12 vodi Crvena zvezda, još 9 minuta do kraja prvog polovremena. Sjajno crveno-beli igraju u napadu, sve bolje u odbrani. Ali treba izdržati u takvom tempu protiv zvaničnog evropskog šampiona. Natek, Zorman, Rutenka. Rutenka je zaista pravi majstor. 6. njegov gol. Jedini problem crveno-belih u ovih dosadašnjih 22 skoro minuta je Sergej Rutenka, ali on je bio problem svim najjačim evropskim odbranama i prošle sezone. Manojlović, Stefanović,
Tomić, ponovo teška pozicija i deveterac za crveno-bele. 14-13 gol prednosti za Zvezdu. Dogovaraju se sada Stefanović i Rastko Stojković, možda bude odigrana akcija prema snažnom pivotu crveno-belih, koji za malo u toku prelaznog roka nije otišao iz Crvene Zvezde, došao u sukob sa Jovitom Cvetkovićem kao i Manojlović. Na kraju se sve završilo odlaskom trenera Cvetkovića, a dvojica rukometaša ostali su u timu Crvene Zvezde. Još jednom greška bekova. Rutenka pokušava odmah to da nadoknadi Kokšarov i da vidimo Rutenka, brani Stanić briljantno. Nikčević, treba malo smiriti igru, ipak su crveno-beli neiskusni u ovakvoj jurnjavi sa rukometašima Pivovarne, neće dobro proći. Stanić zaista skida neke zicere igračima poput Rutenke ili Zormana. To je pravo golmansko majstorstvo. Manojlović, Stojković. Pokušava Nikčević da uđu na poziciju drugog pivota. Mnogo poznatih imena na banjici, tu je i selektor naše ženske reprezentacije Ivić. Nenadić, briljantno je asistirao i sedmerac. Iza leđa Nenadić prema Rastku Stojkoviću, ovo zaista treba ponovo vidjeti. Uz to Mlakar je isključen na 2 minuta, dakle prvo isključenje za Pivovarnu. Pogledajte ovo isključenje, tačnije ovu asistenciju. Ovo nismo odavno videli od naših rukometaša. Mladi Nenadić zaista velika perspektiva, ne samo Crvene Zvezde, već iz našeg rukometa. Rekao ko dokazuje to sa svojim drugovima Šešumom, Perišićem, Markovićem, da već ne nabrajam, igračima koji su osvojili titulu evropskog šampiona u konkurenciji juniora, a sada je Ilić ušao u igru samo da izvede penal, uspeo je da pogodi. Zvezda vodi 15-13, Ilić najiskusniji sa 33 godine, ali za sada mladi Nikčević ima prednost. Zorman pa Natek, sada uz Kokšarova Nenadić, tačnije uz Rutenku Nenadić, i da vidimo, nezgodno je Rutenka stao, ali srećom po njega i po Pivovarnu nema povrede. Odlučio se dakle trener crveno-belih Marković da stavi mladog Nenadića kao flastera Rutenki. Vidjet ćemo da li će ta formula uspjeti. Jednostavno Rutenka je ovako nezaustavljiv, jedino uz striktnog čuvara, a to je za sada Nenadić. Vidjet ćemo. Natek, Zorman, Brumen, ponovo Brumen i brani Stanić, uspio nekako da zadrži loptu. Pešić, Nenadić, Manojlović, odlično do Stojkovića i gol! 16-13, ponovo je Rastko Stojković smiren i hladnokrvan u ovakvim situacijama, jednostavno u dosadašnjem toku utakmice nije ni jednom pogrešio. Ovo je njegov treći gol, prvi put Zvezda ima +3. 16-13, još nešto manje od 6 minuta, tačno 6 minuta do kraja prvog dela. Prekršaj u napadu, ovoga puta Zorman koji igra daleko ispod svojih mogućnosti. Manojlović, Nenadić, kakva je ovo golčina! Fenomenalan gol! 17-13, ali samo da crveno-beli ne sagore u ovakvoj atmosferi. Pogledajte ovaj gol iz ovog ugla, briljantan pogodak Nenadića. Treći na ovoj utakmici, 17-13 za Crvenu Zvezdu, odlično u ovim trenucima crveno-beli koriste igrača više, a imaće ga još 31 sekundu. Naravno, sada i publika odrađuje svoj deo posla. Na banjici sigurno oko 3000 navijača, ali javljaju se i Celjani i njihovi navijači koji svuda po Evropi idu i prate Pivovarnu. Imaju svoj nadimak Florijani, kao Zvezdini Delije, vrlo kulturno navijaju, ali su izuzetno glasni i kažem, gde god igra Pivovarna, tu su i njihovi navijači. Rutenka, Natek, Zorman
Brumen, evo šanse, prekršaj, ne, da vidimo, sudije su nešto svirale, igrale, izgleda igranje nogom jednog slovenačkog rukometaša, Manojlović, žuri Manojlović, možda treba sačekati malo, srećom deveterac, sada je Pešić iz vrlo teške situacije šutirao, ali to je sve, evo vidite zašto je zaustavljena igra i oduzeta lopta slovenačkim rukometašima, igrao je Natek nogom. Rekoh, vidjeli ste, sada je Pešić pokušao brzo opleto, ali to je jednostavno neiskustvo rukometaša Crvene zvezde. Mnogi nemaju ni 20-ak utakmica u našem prvenstvu i sada su sjajno odigrali Tomić i Stojković i 18-13 za Zvezdu. Fantastična serija crveno-belih, ali od ovog trenutka pivovarna kompletna. 3 gola crveno-belih sa igračem više. Natek, Zorman, Natek, kliza se Natek, klizaju se i rukometaši Crvene zvezde, morat će redari na poluvremenu nešto da učine sa ovim parketom, jer očigledno igrači previše imaju problema sa vlagom i vlažnim parketom, ali ono što je najvažnije, rezultat čak 18-13 za Crvenu zvezdu, 26. minut je u toku. Rutenka. Čim je Nenadić stao uz Rutenku, odmah slabi učinak Slovenaca u napadu, evo sada ga nema, ali Rutenka promašuje. Ovo je zaista retko, potpuno bez bloka Sergej Rutenka promašuje čitav gol. Manojlović opet prebrzo opleto, šteta, ali šta ćete, Manojlović ima 23 godine. Natek, Kokšarov, sedmerac. Jeste, Tomić je bio u golmanskom prostoru, u pravu su Danci. Kokšarov je fauliran i bit će to sedmerac. Evo, pogledajte još jednom, vidite da je Tomić sa obe noge u golmanskom prostoru i tu nema nikakve dileme. Teško je naravno ljutiti se na crveno-belu u ovakvim trenucima kad imaju vodstvo od 5 golova razlike zbog one brzopletosti u napadu. Jednostavno, to je mladost i tu nema mnogo pomoći, moraju se sačekati crveno-beli još koju sezonu, onda će zaista ovaj tim biti potpuno ravnopravan najboljim evropskim timovima, ako naravno opet ne dođe do osipanja i odlasku u inostranstvo. Rutenka pogađa, 18-14. Ovo je Kokšarov, a gol je postigao Rutenka. Njegov 7. na ovoj utakmici od 14 pivovarne, čak 7 puta precizan je bio Rutenka. Evo sada u igri u ekipi Crvene zvezde sa brojem 5 još jednog mladog igrača, Milana Ćorovića, takođe velikog talenta crveno-belih, jednostavno mora da menja Marković, ne bi li odmorio svoje mlade igrače. Sada je u igru stavio i Ćorovića, koji takođe pripada toj mladoj generaciji rukometaša Crvene zvezde. Prvaci Slovenije, 11 puta osvajači kupa, daleko iskusnija ekipa. Samo dvojica igrača, Kokšarov i Rutenka, imaju više internacionalnih utakmica od svih zvezdinih rukometaša zajedno. Nenadić, Ćorović, pa Stefanović, tu je Bojan Tomić. Ćorović na poziciji srednjeg beka. Nenadić, Stefanović, ipak prekršaj nad Stefanovićem. Naravno, trema je prisutna kod mladih rukometaša Crvene zvezde, ali i ove utakmice će im biti zaista zlatno iskustvo. Nenadić, Ćorović, ma treba šutirati, tako je, sjajan pogodak Ćorovića. Milan Ćorović, 22 godine, prvi gol u Ligi šampiona. 19-14. Rutenka, Kokšarov, Zorman, Natek. Čini mi se Natek najslabiji u napadu pivovarne, možda treba težište igre prebaciti na njega, dati mu možda malo više prostora u odnosu na Rutenku. Kokšarov, odlično zatvoren za sada. Rutenka sa pozicije krila, brani Stanić. I sada bez žurbe, samo bez žurbe, evo Tomić juri da vidimo. Nikčević i pogoda! Fenomenalna kontra Tomića i Nikčevića.
Crvena zvezda vodi sa 20-14. Ovo je retko ko očekivao. Plus 6 za crveno-bele, još 2 minuta i 10 sekundi. 6 pogodaka sjajnog Ivana Nikčevića, ali treba pohvaliti Tomića za izvanrednu asistenciju. Natek, Zorman, Natek, čista pozicija i naravno pogodak. Ovo je bilo jednostavno neodbranjivo. Drugi pogodak za Jure Nateka. On je imao malo prilike prošle sezone da igra jer je u ekipi bio Vugrinec. Ćorović pa Nikčević, Nenadić, Stefanović, Ćorović. Odlična finta, bravo za mladog Ćorovića. Kako je sada prevario dvojicu Slovenaca, pomislili da će lopta prema Stefanoviću, pogledajte. Zaista je ovo bila sjajna finta, 21-15. Dobro je ovde prošao, mogla da se povredi. Natek, ponovo je Rutenka sam, ne znam zašto Nenadić sada nije uz njega. Rutenka, prekršaj nad Mlakarom. Ide vreme, još tačno 60 sekundi do kraja prvog dela utakmice. Kada bi ostalo plus 6, bilo bi fenomenalno. Zorman, Rutenka je ponovo sam. Natek, brani Stanić, ali bio je prekršaj, sasvim sigurno. Još 44 sekunde do kraja prvog dela utakmice. Sjajni kapiten Crvene zvezde, Darko Stanić, ali i ostali igrači su barem u ovih prvih 30 minuta odradili fenomenalno svoj zadatak. 21 gol dati zvaničnom evropskom šampionu u prvom poluvremenu, to je zaista izvanredan napadački rezultat. Natek, evo Rutenke. Lopta je udarila u nogu, čini mi se, Nenadića. Ponovo napad za Slovence, još 30 sekundi, ide Zorman i pogodak. I šteta, sada je Ćorović na 20 sekundi pred kraj zaradio isključenje. Šteta, ali da vidimo još 25 sekundi za crveno-bele za poslednji napad. 21-16. 5 rukometaša Crvene zvezde protiv šestorice slovenačkih. Stefanović, Nenadić, ponovo igri Manojlović. Ide vreme, još 14 sekundi do kraja prvog dela utakmice. Nenadić, Manojlović, Stefanović, da vidimo prekršaj. Ništa nije svirano, Tomić, šansa, gol! U poslednjoj sekundi. 22-16, zbunili se sudije, slovenačke rukometaše, nije ništa svirano i Tomić je golom završio prvo poluvreme. Oni su već krenuli u kontru, mislivši da je Boje svirao neaktivan napad za crveno-bele. Hladnokrvno je Tomić rešio tu situaciju protiv golmana Goražda Škofa. 22-16 za Crvenu zvezdu posle prve rukometne lige šampiona. Posle prvih 30 minuta Zvezda vodi protiv Pivovarne sa 22-16. Evo vidite listu strelaca, za sada Nikčević i Rutenka sa po 6 golova, najefikasniji u obe ekipe u Zvezdi po 3 gola. Tomić, Nenadić i Manojlović, 2 puta strelac je bio Ćorović. Dakle, mlada ekipa Crvene zvezde, debitant u Ligi šampiona, vodi posle zlato i srebro sa svetskih prvenstava i jedno srebro sa evropskog prvenstva. A u ekipi Crvene zvezde do sada ni jedan rukometaš iz ove ekipe nije odigrao ni jednu zvaničnu utakmicu u dresu reprezentacije. Bojan Stefanović i Tomić su bili nadomak reprezentacije, ali do sada nisu odigrali ni jednu utakmicu na svetskom šampionatu, evropskom ili olimpijskim igrama. Počelo je drugo poluvreme i odmah pogodak za Slovence. Strelac Matijaš Brumen, ali treba reći da crveno-beli trenutno imaju igrača manje. 5 golova prednosti za crveno-bele i pored sjajne igre Zvezde u prvom poluvremenu treba biti oprezan. Ne treba padati u euforiju jer očekuje nas još dugih 30 minuta protiv zvaničnog evropskog šampiona koji teško da može da igra slabije nego u prvom poluvremenu. Evo još jedne greške crveno-belih, Kozlina sa loptom, kontra za Zormana i brani Stanić. Fenomenalni Stanić, još jedan zicer, brani ovoga puta Zormanu.
Pogledajte još jedan put. Ostaje 22-17, još 30 sekundi pa će Crvena zvezda biti kompletna. U prvom polovremenu, zahvaljujući fenomenalnoj borbenosti, ali i sjajnom napadu, Crvena zvezda je uspela da stegne golova razlike. Nenadić sada ispušta loptu, Kozlina ide u kontru, Šam je Kokšarov i ništa! Ne, to je bio Mlakar. Mlakar je promašio, ovo može da bude izuzetno važno za rukometaše Crvene zvezde. Kada se promašaju ovakvi ziceri, onda se to obično plati na kraju, ali trebali bi crveno-beli da povedu računa. Što se napada tiče, već su napravili dve tehničke greške u napadu, nepotrebne. Ušao je ponovo igru mladi Ćorović, sada je bekovska trojka Ćorović, Nenadić, Stefanović. Zvezda je kompletna, evo Bojana Stefanovića. Kokšarov pravi prekršaj, sada naravno Slovenci igraju znatno agresivnije u odbrani. Duboka zona, i Kokšarov i Zorman idu napred. Ćorović, Stefanović, nema rešenja i oduzeta lopta. Još jedna će to biti prilika za Slovence. Sa brojem 8 u ekipi Crvene zvezde ušao i Danijel Subotić. Mora trener Zvezde Marković da menja, da odmara svoje mlade bekove, pre svega mislim na Manojlovića. Napad za Slovence, Natek, Brumen, Natek. Evo sada prilike, Zorman, Rutenka, deveterac. Došlo je do sudara između Rutenka i Ratka Stojkovića. U odbrani tu su i Pešić i Stojković. Sada je gost u igri i Subotić. Zorman, Rutenka i promašaj, ali da vidimo, ipak je lopta zakačila nekog u odbrani Crvene zvezde, čini mi se Pešića, a umeđu vremenu... Obrisan je parket, može da se nastavi utakmica. Zorman pa Natek, ponovo Zorman, Rutenka, ide sam i pogađa. 22-18, već je smanjeno Zvezdino vodstvo, 7. gol za Rutenku. Vidjet ćemo imaju li odgovor od crveno-beli što se napada tiče u drugom polovremenu. Subotić, Ćorović, Stefanović. Nema Nenadića i Manojlovića. Stojković fantastično i 7 metara. Ratko Stojković je očigledno preuzeo odgovornost na sebe. Video je jednostavno da trema drma i Subotića i još neke mlade igrače Crvene zvezde u napadu. Preuzeo ulogu vođe napada na sebe, uspeo da iznudi sedmerac. U prvom polovremenu 4 sedmerca za crveno-bele, sva 4 gola. 3 sedmerca za Slovence, jedna odbrana Stanića. I Nikčević greši. Sada je bilo veoma važno pogoditi. Brani Goraž Deškov. Nema gola za crveno-belo u drugom polovremenu. Već 4 minuta. Prvi promašeni sedmerac. I naravno probudili su se slovenački navijači. Vide šansu upravo u ovim trenucima da njihova ekipa napravi rezultatski priključak. Kokšarov, Zorman, Natek, sjajan gol. 3:0 za Slovence u drugom polovremenu, 22-19. Dosta nesigurnosti u igri crveno-belih u nastavku. Subotić, Ćorović postigao je 2 sjajna gola u prvom polovremenu. Bojan Stefanović ubedljivo najiskusniji sada trenutno kod crveno-belih. Ćorović, Subotić, prekršaj nad Subotićem. 22-19. Evo još jednom onaj sjajan pogodak Jure Nateka, treći na ovoj utakmici. Treba crveno-belima taj prvi gol u drugom poluvremenu nekako da razbiju tu tremu. Slovenci su očigledno okrenuli punim gasom u drugih 30 minuta i odmah su smanjili Zvezdinu prednost na 3 gola.
Subotić, Paćorović, Stefanović, nema pravog rešenja. I evo ponovo izgubljena lopta, ali nogom je igrao jedan Slovenac, tačnije Rutenka. Evo prilike i evo to gola, Rastko Stojković, 23-19. Ovo je veoma važan trenutak, imali su Slovenci čistu kontru, srećom lopta je pogodila Rutenku u nogu, 23-19, četvrti gol za Rastka Stojkovića. Natek, Zorman, Rutenka, Zorman, Natek, Rutenka, Natek, izuzetno brzo ide ta lopta, odlično su igrani Zorman, Rutenka i Natek, sjajno menjaju mesta, teško ih je pratiti. Natek, Rutenka, Natek, sjajna finta i brani Stanić, ali 7 metara. I 2 minuta isključenja za Subotića. Vrlo jeftino su sada crveno-beli ovo odradili i isključenje i sedmerac. Nema Subotić naravno to iskustvo. Evo vidite kako je sa dve ruke odgurnuo znatno iskusnijeg Nateka. I ne samo da će biti sedmerac, već će u sledeća 2 minuta crveno-beli igrati bez jednog igrača. Ali da vidimo duel Rutenka-Stanić. Pogodak osmi Sergeja Rutenke. 23-20 u drugom polovremenu, dakle 4-1 za Pivovarnu, a odigrano ukupno 5 minuta i 40 sekundi. Vratili su se u igru Nenadić i Manojlović, ali crveno-beli imaju igrača manje. Nikčević, Manojlović, Nenadić, Pešić, Bojan Tomić, Pešić, možda sada višak, evo šanse i kakav promašaj Nikčevića, šteta bilo ovo šanse za gol sa igračem više, tačnije manje. I Pogodak, ponovo je strelac Natek, 23-21. U ovim trenucima dolazi do izražaja to veliko internacionalno iskustvo koje imaju igrači Pivovarne. Vidite, za samo 6 minuta uspeli su da postignu čak 5 golova i tako reći na brzinu stignu u Zvezdino vodstvo. Šteta za onaj zicer Nikčevića, bila je to velika prilika da se ponovo dođe do +4. Sada 23-21, četvrti gol za Nateka. Evo Mira Požuna, nije mu bilo lako u prvom polovremenu kad je Zvezda imala 6 golova prednosti. Sada već znatno smirenija situacija na klupi Pivovarne. Vrlo lako i vrlo brzo su rukometaši evropskog šampiona uspeli da priđu na samo 2 gola prednosti, ali do kraja ima još mnogo, još 24 minuta. Ali treba izdržati i ovaj period igre sa igračem manje. Manojlović, Nenadić, Stefanović, Nenadić, Bojan Tomić, Stefanović, prekršaj nad Bojanom Stefanovićem, postigao je za sada samo 1 gol. Evo Stefanovića, Nenadić, kakav prekršaj, 2 minuta isključenja za Mlakara. Lakše će sada biti rukometašima Zvezde, ovo je drugo isključenje za Mlakara, ukupno 4 isključenja, crveno-beli, 2 rukometaši Pivovarne. Po 5 rukometaša na obe strane. Stefanović, Nenadić, Manojlović, Nikčević, Manojlović, kakve greške prave sada zvezdini rukometaši, Rutenka i Pogodak, 23-22. 9. gol Rutenke. Još 13 sekundi pa će se vratiti u igru jedan zvezdni rukometaš. Nema gola Manojlovića, pre toga je bio prekršaj. Samo nekoliko grešaka napravili su crveno-beli u ovom drugom polovremenu i odmah su to Slovenci rešili u svoju korist. Vidite njihove navijače, ima ih samo oko 200, ali su zaista vrlo bučni.
Nenadić, vraća se u igru Stojković, sada Zvezda ima rukometaša više, ovo je sada prilika da se poveća prednost. Stefanović, evo šanse i da vidimo šta je sada suđeno. Prekršaj Kozline, 7 metara. 7 metara za Crvenu Zvezdu. Vukao je za dres Kozlina i on sad to priznaje. Vukao je za dres Stojkovića. Vrlo sportski Miladin Kozlina priznaje svoj prekršaj. Nema protesta sa slovenačke klupe. 7 metara za Crvenu Zvezdu. Sa klupe ulazi iskusni Ilić. Evo pogledajte to povlačenje, tačno. Bio je to sedmerac, Ilić i Goran Daškov. Još jedan sedmerac je promašen i ovo su možda i odlučujući trenuci utakmice. Dva promašena sedmerca, dva promašena zicera i naravno velika šansa za evropskog šampiona da se ekspresno povrati u život. Kokšarov, Natek, imaju sada Slovenci igrača manje. Kokšarov, Brumen, Zorman, prekršaj. Crveno-beli će imati igrača više samo još 30 sekundi. Goran Daškov, golman Pivovarne, uspeo da odradi veliki deo posla u drugom poluvremenu. Za 8 minuta i 20 sekundi primio je samo jedan gol, a odbranio dva sedmerca. I naravno uleo veliko samopouzdanje svojim rukometašima u napadu. Igra sada Nenadić, flastera na Sergeju Rutenki, ali ostali igrači Pivovarne imaju dosta prostora i da vidimo, greška Slovenaca, konačno je jedna njihova greška. Pešić, pored gola. Pored gola, još jedna velika greška rukometaša Zvezde koji žure u trenucima kada imaju igrača više i takve greške se naravno plaćaju. Pokušali su crveno-beli sada iz kontre da postignu taj dugo očekivani gol u drugom poluvremenu. Dakle, samo jedan gol crveno-belih, a čak 6 golova rukometaša Pivovarne. Okliznuo se sada Rastko Stojković, nezgodno pao na ovom vlažnom parketu, izašao iz igre, ali uskoro će se vratiti. I sada su obe ekipe kompletne. Kokšarov i izjednačenje. 23-23. Kokšarov je postigao svoj prvi gol tek u drugom poluvremenu. Sada na mestu pivota u ekipi Crvene Zvezde Menković. Mladi Menković ima... Mladi rukometaši Zvezde imali su izuzetan motiv u prvom poluvremenu, nošeni i navijanjem, ali i velikom rezultatskom prednošću. Sve to su ispustili za samo 8 minuta igre u drugom delu. Do kraja utakmice ima još dosta, još skoro 21 minut. Evo sada se i sudije uključuju u brisanje parketa, zaista veliki problem i za jedne i za druge rukometaše. Veoma klizak parket, ali čini mi se da ova pauza možda mnogo bolje dolazi rukometašima Crvene Zvezde da se malo smire, da se malo skoncentrišu za nastavak utakmice. Nenadić, Stefanović, sada niko nema hrabrosti da šutira. Stefanović. Pokušavaju sada i loptama na krilne pozicije crveno-beli. Nenadić, Manojlović, ide sam Manojlović i sedmerac. Sedmerac i isključenje, da vidimo za koga, za Gorana Kozomaru. Evo još jedne prilike za crveno-bele, vidit ćemo ko će sada šutirati sedmerac. Prethodna dva nisu pretvoreni u golovi, prvo je promašio Nikčević, zatim i Ilić. Vidit ćemo ko će sada šutirati, da li Nenadić.
u svakom slučaju prilike da konačno Zvezda postigne gol u drugom poluvremenu, a onda iskoristi možda i igračku prednost igrača više i ponovo možda dođe do nekog značajnijeg vodstva, ali ne treba zaboraviti ko je na drugoj strani, evropski šampion. Nenadić pogađa i ponovo pokušava da podigne i atmosferu u dvorani, ali i samopouzdanje svojim saigračima koje je očigledno veoma palo u odnosu na prvih 30 minuta. 24-23 Crvena Zvezda. Grumen, Natek, Kokšarov ide sam i promašuje. Da vidimo, možda je to neki predznak novog zvezdinog naleta. Manojlović, odlična asistencija i šta sve brani ovaj golman. Nenadić ponovo hvata i ponovo fantastična odbrana, ali tu je Rasko Stojković i ponovo je odbranio fantastični Goran Škof. Ovo se zove golmanski šou fantastičnog Goražda Škofa, Rutenka, Natek i izjednačenje, šteta. Morali su rukometaši Zvezde da iskoriste one 3 prilike, dozvolili su Škofu da fenomenalno odbrani i novo izjednačenje. U svakom slučaju gledamo sjajnu utakmicu na Banjici, fantastičan otpor crveno-belih evropskom šampionu koji se itekako namučio da dođe do ovog izjednačenja, ali pogledajte šta je sve odbranio golman Škof. Očigledno pokušava da bude prava zamena Dejanu Periću. Sada cela dvorana na nogama, navijaju i navijači Zvezde i navijači Pivovarne. Konačno u Beogradu imamo jednu pravu rukometnu utakmicu i pravu rukometnu atmosferu. Još kada bi to sve bilo začinjeno pobedom Zvezde, bilo bi fantastično. I evo gola, Manojlović, konačno je Goran Škof kapitulirao. 25-24 vodi Crvena Zvezda, još 26 sekundi imat ćemo igrača više. Manojlović odlazi na klupu da se odmori. Natek, prolazi Natek, biće to prekršaj, sada se svi klizaju, zaista vrlo nezgodna situacija. Više ni danski sudije Boje i Jensen ne znaju kada je napravljen prekršaj, a kada se neko sam okliznuo. 3000 ljudi na Banjici, velika kondenzacija. I naravno klizav parket, možda bi veći broj ovih redara bio pravo rešenje, jednostavno efikasnije bi i brže odradili ovaj posao. Ovako stalne pauze, stalni prekidi i do kraja ima još da se igra dosta, još 18 minuta i 13 sekundi čistog vremena, ne računajući dakle sve prekide i time-oute. Crvena Zvezda vodi sa 25-24 i evo sada pomoći sa klupe, donose se trenerke, nemuški rukomet. Ženska ekipa Krimete 2 puta je bila evropski šampion, Pivovarna eto sada prvi put šampion u muškoj konkurenciji, a reprezentacija je evropski vice šampion. Nažalost, Nikčević ide sada na klupu 2 minuta. Možda ovo i nije bio prekršaj za isključenje, evo pogledajte, bilo je dosta ovakvih prekršaja tokom utakmice, ali je Rutenka dobro odglumio ovaj pad i naterao Dance da pokažu Nikčeviću isključenje. Biće sada ovo još jedan vrlo težak period igre za Zvezdinu odbranu. Vidjet ćemo koliko ovi 20-godišnjaci u redovima Crvene Zvezde imaju snage, pre svega fizičke pripremljenosti da izdrže ovakvu borbu svih 60 minuta. Za ova 42 minuta odradili su odlično svoj posao. Rutenka nogom je igrao jedan slovenački rukometaš. Evo šanse za Bojana Tomića, baca loptu Ćoroviću i gol! 26-24. Gol sa igračem manje. Treći za sjajnog Ćorovića, koji pokazuje da će ove sezone iskoristiti svoju šansu, sasvim sigurno. I cela Banjica je sada na nogama. Svi koji navijaju i za Zvezdu i za Pivovarnu navijaju. Fantastični Stanić i da vidimo sada sedmerac isključenje.
Evo je zaista šteta. Manojlović ide na klupu 2 minuta. Stanić je taman odbranio, a sada će biti i isključenje i sedmerac, i što je najgore, Zvezda će u nastavku sa čak 2 igrača manje. Kako je ovo Manojlović neoprezno uradio. Potpuno zasluženo je zaslužio isključenje. I evo vidite i Nikola Marković se ljuti. Šteta, evo pogledajte taj start, vrlo neoprezno. Sa 4 igrača bit će veoma teško parirati Slovencima. Da vidimo prvo kako će se završiti ovaj duel Stanić-Rutenka. Pomažu navijači, pomažu Delije, ali Slovenci su dodali gas i sada igraju onu svoju šampionsku igru od prošle sezone. Brani Stanić, pa šteta, Kokšarov. Još jedna šansa za Slovence, šteta zaista što se ova lopta nije odbila nekom od zvezdinih rukometaša. Drugi odbranjeni sedmerac za Stanića, sada se po tome izjednačio sa Goraždom Škofom. Četvorica rukometaša Crvene zvezde, bit će to skoro nemoguća misija zadržati napad Slovenaca, ali uvek na golu imamo nadu, imamo Darka Stanića. On skida i nemoguće lopte, da vidimo da li će to učiniti i posle ovog napada. Natek, Zorman, Rutenka, pogodak Rutenke, teško ga je zadržati u ovakvoj situaciji, 10. njegov gol, 26-25, 50 sekundi još pa će se prvi zvezdni rukometaš vratiti. Da vidimo sada, mogu li crveno-beli sa 4 rukometaša da daju gol evropskom šampionu. Tomić, i sjajno se izvukao. Onda pokušao na nonšalantan način da savlada Goražda Škofa, bila je to šansa. Šansa sada za pivovarnu, vrlo lako je koristi Matijaš Brumen. Izjednačenje, 26-26. Teško su Zvezdu koštala ona isključenja Nikčevića i Manojlovića. Ali šta je tu je, još 10 sekundi pa će se prvi vratiti u igru. Nenadić, Tomić, Nenadić, Stefanović, treba šutirati, gol! Evo gola crveno-beli, 27-26, u ovim trenucima vratio se jedan rukometaš Zvezde, Rutenka, Natek i promašaj Nateka. Odlično je ovo odrađeno u poslednjih 20 sekundi, a još 23 pa će Zvezda biti kompletna. 27-26, gol Stefanovića u pravom trenutku. Petorica zvezdaša sada protiv šestorice rukometaša pivovarne. Stefanović, Tomić, Stefanović, Nenadić, ponovo kakav prekršaj sada Mlakara. Za ovakav prekršaj Nikčević išao 2 minuta na klupu i evo sada Zvezda je kompletna. Uspeli su crveno-beli da izdrže ovaj period igre. Ćorović, faul u napadu. Malo se klizao, malo neoprezno krenuo. Rutenka, bravo za Nenadića, fantastično je odigrao. I gol je! Gol? Pa šta je sad ovo? Da li je stativa ili je gol? Niko ne zna, izgleda gol. Zaista moramo ovo ponovo da vidimo na snimku. Nenadić je ovdje fantastično uzeo loptu Rutenki i da vidimo sada gol, ipak gol. Meni se učinilo da je stativa. 28-26, sjajna akcija mladog Nenadića. Natek, Zorman, Rutenka. Da vidimo, nema prekršaja, uspeli su zvezdaši za sada da se odbrane. Natek, Brumen, pogodak. Fantastično je Brumen ovo odradio. Nikčević je zakasnio, 28-27, još 14 minuta i 30 sekundi. U drugom poluvremenu desna strana napada pivovarne, sjajna, i Brumen i Natek su se nadavali golova. Da vidimo sada ponovo je zaustavljena igra, previše prošle sezone pod vodstvom Jovice Cvetkovića ova ekipa Crvene zvezde ispoljavala upravo takve osobine, izuzetno borbenost, motivisanost. Nenadić,
Manojlović, Stefanović, prekršaj Mlakara. Ponovo su sudije zaustavile utakmicu i ponovo je reč o mokrom parketu. Čini mi se da ovo ipak više nervira slovenačke rukometaše, ovi prekidi, ali vidjet ćemo. Novi napad za crveno-bele, ali podignuta je ruka sudija. Da vidimo Stefanović, pa da vidimo sada. Samo 9 metara, oprošteno je ovo isključenje Slovencu. Stefanović, tačnije Rastko Stojković, prekršaj Kozline. Manojlović, prekršaj nad Manojlovićem, ne daju se crveno-beli, žele iz ovog napada gol, žele da ponovo imaju prednost od 2 gola, ali vrlo je teško protiv čvrste odbrane Slovenaca. Sada je ovo ipak bilo prenaivno, Nenadić je pokušao, Goran Škof odbranio. Čovek koji je zaista odradio veliki deo posla za Pivovarnu u drugom poluvremenu je Goražd Škof. Plašili su se u Pivovarni, naročito trener Požun, da Škof nije adekvatna zamena za Dejana Perića, ali u ovom drugom poluvremenu zaista brani briljantno. I evo sada napada Pivovarne, nova prilika za novo izjednačenje. Rutenka. Brani Stanić, briljantno odbranio, Tomić je sam, ali lopta ide do Rutenke, šteta za ovu kontru Zvezde. Rutenka, Natek, Kokšarov, pogodak. Brži su i spretni Slovenci, zaista svaka čast na ovoj akciji. Prekinuo je Rutenka kontru Zvezde, onda sjajna asistencija prema Kokšarovu. 28-28. Kokšarov samo 2 gola do sada, ali ovaj izuzetno važan. Tomić, nema Dobrkovića, koji je najavljan kao značajno pojačanje Zvezde. Tomić odlično igra na ovoj utakmici. Nikčević, timeout traži Nikola Marković. U 48. minutu odlučio se trener Crvene Zvezde da uzme svoj timeout. Znači to da po 2 ekipe iz svake grupe Lige šampiona idu među 16 najboljih, nastavljaju takmičenje, a treće plasirana ekipa ide u osminu finala Kupa kupova. Dakle, vodit će se velika borba ne samo za prva 2 mesta, već i za treću poziciju. I evo Dobrkovića u ekipi Crvene Zvezde, on je bio igrač Lovćena i sada još jedna sjajna odbrana Škofa, pokušao je Ćorović, neverovatno brani Goražd Škof, zaista briljantan, ima 27 godina. Evo prilike još jedne i ponovo je Škof odbranio, nema sedmerca, neverovatno. Dobrković. Samo 9 metara, prekršaj nad Rastkom Stojkovićem. Škof je i u ovom napadu odbranio 2 izuzetno teške lopte. Rekog, Dobrković je igrao u najvećem delu svoje karijere za Lovćen sa Cetinja, igrao je i u Italiji. Pogledajte šta je ovde odbranio Škof, zaista vrlo tešku loptu. Ali bitka se nastavlja, ne daju se crveno-beli, iako je veoma težak zadatak pred njima. 49. minut, 28-28. Evo Dobrkovića, jedan od iskusnijih, ima 28 godina, odličan pogotovo u napadačkim akcijama, ali vidjet ćemo da li će imati vremena da pokaže svoj kvalitet u večerašnjoj utakmici. Da li će dobiti neku pravu loptu na krilo. A ovo je Stanić koji je odlično branio, međutim treba reći da je Goran Škof zaista u drugom poluvremenu centralna figura ovog meča. Stefanović, Ćorović, Nenadić, ponovo Ćorović, odlično do Stojkovića, evo Dobrkovića, teška je to pozicija, ali pogodak! Bravo za Marka Dobrkovića, evo šta znači iskustvo. Dobrković je sa Lovćenom odigrao 2 sezone u Ligi šampiona i svakako da ima to značajno iskustvo kako je samo prevario Gorazda Škofa iz vrlo teške pozicije. 29-28. Rutenka, Kokšarov, Zorman, Natek,
Prekršaj Stojkovića. Ovo su pravi prekršaji. Taman toliko da se izbegne isključenja, ali se spreči napad Slovenaca. Rutenka i ništa. Ovo je sada bio poklon Rutenke. Da vidimo imaju li zvezdaši sada koncentracije i smirenosti za jedan dobro uvežban napad. Pokazuje broj 3 Nenadić. Da vidimo da li je to neka uigrana akcija pod brojem 3. Stefanović, Dobrković. Ide na mesto drugog pivota Stefanović, možda je to ta akcija. Ćorović. I da vidimo prekršaj. Ali samo da vidimo da li isključenje. Ne, samo prekršaj za 9 metara. Ponovo su Slovenci imali sreće. Pogledajte kako je Ćorović pogodio stativu. Sjajno šutira mladi Ćorović. Postigao već 3 gola, ali 2 puta pogodio stativu. Jednom mu je Zicer skinuo sjajni škof. Još 10 minuta i 15 sekundi. Ima još dosta da se igra. Mnogo vremena je protraćeno ovo brisanje parketa. Vrlo važan napad. Vodi Zvezda sa 29-28. Podsjećam, posle prvog polovremena bilo je 22-16 za Crvenu Zvezdu. Nenadić, Ćorović. Nikčević ide na mesto drugog pivota. Stefanović se kliza. On je visok, njemu ovakav parket zaista najmanje odgovara. Stefanović, Nenadić, Stefanović, Nenadić. Da li će biti sviran neaktivan napad? Vidjet ćemo. Srećom, Stefanović je bio fauliran i sada podignuta ruka. Mora neko odmah da šutira. Da vidimo da li će to biti Stefanović. Dobro je, izblokiran je Stefanović. Novi napad za crveno-bele, ali dalje ruka u vazduhu. Sudijska ruka, naravno. Stefanović. Ništa od ovog napada. Propala je šansa za vodstvo, 2 gola razlike. Zorman. Zorman ide sam. Sjajno dotok Kokšarova i pogodak. Brzi Kokšarov, treći njegov gol, sva 3 u drugom poluvremenu. Novo izjednačenje, 29-29, ali je Zorman ovdje sjajno pronašao svoje krilo. Ponovo malo sporija igra zvezdaša u napadu. Dobrković, Nenadić, Ćorović, Stefanović, Nenadić, Ćorović, Stefanović, Nenadić. Pored gola, nema ideje u napadu i to je za sada problem crveno-belih. Malo se koriste krila, Nikčević i Dobrković. Malo učestvuju u napadu, a bekovi jednostavno nemaju prostora za šut. I evo sada prve šanse za Slovence da povedu u drugom poluvremenu. Brumen, Natek. Zaustavlja ga Ratko Stojković. Zorman. Natek, Rutenka. Sam je Mlakar i gol. Velika greška u Zvezdinoj odbrani i evo vodstva Pivovarne. 30-29, dakle 14-7 u drugom poluvremenu za Slovence. Zaista veliki preokret. Ulazi Manojlović u igru, izlazi Nenadić. 53. minut je počeo. Mogu li crveno-beli do izjednačenja? Bojan Stefanović, Manojlović. Manojlović, prekršaj nad Manojlovićem. Vrlo je teško proći kroz sredinu. Rekao i Dobrković i Nikčević su sjajni strelci, ali malo lopti za njih u napadu. Potpuno 2 različita poluvremena. U prvom zvezdaši su zaista igrali izuzetno agresivno u napadu, neverovatno raznovrsno, pogađali iz svih pozicija. U drugom poluvremenu pad u igri, ali ako se uzme u obzir iskustvo i svi ostali parametri, to se moglo i očekivati. Još jednom je Gorazd Škof odbranio, ovoga puta uraz Stefanovića. I sada mirno Slovenci vode ovaj napad.
Pomirila se i Zvezdina publika. Teški su ovo sada trenuci za Zvezdine rukometaše. Imali su veliku prednost, izgubili su je. Evo sada nateka, Brumen i brani Stanić, Ćorović, Dobrković, šansa i ništa. Ne ide u drugom poluvremenu zaista. Rukometašima Zvezde samo 7 postignutih golova, a u prvom poluvremenu čak 22. Iz ove pozicije Dobrković ništa drugo nije mogao da uradi nego da pokuša Felšem, ali videli ste kako se to završilo. 54. minut je u toku. Da li imaju rukometaši Zvezde snage za preokret? Natek, Kokšarov, Rutenka. Pao je Rutenka. Da vidimo da li će biti isključenje. Ipak ne. Želi Rutenka naravno sada da iznudi još jedno isključenje nekog od rukometaša Crvene Zvezde, što bi u mnogome olakšalo posao pivovarni u finišu utakmice. Samo još 6 minuta i 10 sekundi do kraja. Zorman, Rutenka, Natek pa Brumen, Zorman, Natek, Kokšarov, Rutenka. Još jedan prekršaj crveno-belih, ponovo je Ratko Stojković bio pored Rutenke i faulirao ga. Vidite po izrazima lica jednih i drugih koliko je sigurnosti u tim izrazima lica kod slovenačkih rukometaša. Oni su navikli da igraju ovako uzbudljive utakmice, navikli da igraju pred punom dvoranom i ovo za njih zaista nije veliki pritisak. Sjajno je odbranio Stanić i ponovo lopta pripada Slovencima. I sada je Kokšarov sam i ništa! Kakav promašaj! Evo sada možda prilike. Manojlović pa Ćorović. Manojlović ide sam i 7 metara. Ali nema isključenja za slovenačkog rukometaša. Ovo je bila prilika i za isključenje. Dobar je i sedmerac u ovim trenucima. Pogledajte čistu poziciju za Kokšarova. Kakav promašaj čoveka koji, rekao sam, ima 2 olimpijske, 2 svetske i 1 evropsku medalju sa reprezentacijom Rusije. Ponovo će šutirati mladi 18-godišnji Nenadić. Već su 3 sedmerca promašili crveno-beli. Da vidimo sada, Nenadić. Pogoda, 30-30. Novo izjednačenje. Da vidimo sada imaju li rukometaši pivovarne odgovor na ovu odbranu Crvene Zvezde. 5-1. Nikčević izlazi napred. Svi su sada na nogama. Cela dvorana i naši slovenački navijači ne mogu naravno sedeći da odgledaju ovih posljednjih 5 minuta. Bravo za Stanića, kakav prekršaj. Evo, sada je možda Jensen preterao. Rutenka je došao skroz do golmanskog prostora. Jeste ovo bilo kontakt, ali već je Manojlović pustio Rutenku. Ovaj je šutirao, obično se u ovakvim situacijama ne svira prekršaj. Dobio je Stanić loptu direktno u glavu, ali naravno nastavlja Zvezdin kapiten utakmicu. Ponovo je fenomenalno reagovao. Još 4 minuta i 20 sekundi do kraja. Rutenka, Zorman, Natek, Rutenka, ništa, fenomenalno je Manojlović blokirao. Čist blok, Rutenka traži isključenje, ali sada dosta prostora Zvezdini rukometaši daju Rutenku, a Pešić kao poslednja blokada. Zorman, Natek, Zorman, Brumen sam i brani Stanić. Kako je sada ovo odbranio? Briljantna odbrana Stanića. Pešić treba sada smiriti igru, napraviti jedan normalan napad. Ćorović, eto, kad se žuri onda se tako završi. Rutenka i sada će ovo biti kontra za Slovence. Brumen, Natek, ništa i sedmerac.
Šteta, zaista šteta. Crveno-beli nisu organizovali prethodni napad kako treba. Imali su veliku šansu da ponovo dođu do vodstva. Kokšarov i Stanić. Pogodak. Hladnokrvno je to realizovao Eduard Kokšarov, njegov četvrti gol i ponovo vodi Pivovarna, 31-30. Ćorović, Pešić i Manojlović, to je bekovska trojka. Zanimljivo, nema ni Stefanovića ni Nenadića. Ovo su ipak odlučujući trenuci. Dobrković, Ćorović. Pa ovo je isključenje, tu nema dileme. Oprostili su sada Danci Nateku, isključenje sasvim sigurno. Pogledajte ovaj start na Stojkoviću. Pogledajte. Tu nema nikakve dileme, to je isključenje iz udžbenika, ali sada ne vredi mnogo o tome pričati. U svakom slučaju novo brisanje parketa posle svakog pada, posle svakog starta. Gubi se u ritmu utakmice, ovo polovreme zaista traje dugo, više od 40 minuta. Nažalost, Pivovarna i dalje vodi, 31-30. Manojlović, Nikčević, Ćorović, Pešić, Manojlović, Pešić. Odlično, pa ovo mora da... Ništa, ni sada nije isključenje, neverovatno. Ponovo je Rastko Stojković bio, pogledajte, sa dve ruke Natek oborio Stojkovića. Danci su do sada sudili sjajno, ali čini mi se da su sada dva puta propustili da isključe reprezentacije. Mnogo je problema. Ovo učešće Zvezde u Ligi šampiona može znatno da pomogne u ženskoj konkurenciji. Budućnost je naravno sigurni učesnik, a večeras i Niški Din će pokušati da izbori učešće u najjačem evropskom takmičenju. Ćorović, Manojlović, pogodak! 31-31. Već kad je izgledalo da zvezdaši nemaju pravu ideju u napadu, Manojlović je pogodio. Fantastičan skok. To se jednostavno ne blokira. Četvrti put Nikola Manojlović je precizan, ali u napadu Slovenci. Zorman, Rutenka, ponovo Rutenka. Evo prilike, evo šanse. Manojlović ide sam. I pogodak! 32-31. 58. minut je u toku. Rutenka, Natek, Brumen, Natek, Zorman, Rutenka, prema njemu treba ići, on jedini ima hrabrosti. Brumen i pogodak iz vrlo teške situacije. Kako je ovo bio sjajan gol Brumena, teška situacija, krilna pozicija. 32-32, poslednjih 120 sekundi. Poslednjih 120 sekundi u napadu crveno-beli. I da vidimo, ponovo je prekinuta utakmica i po napadu Pešić koji je do sada obavljao veći deo zadataka u odbrani. Evo i najmlađih navijača Crvene zvezde, a ovo je ona akcija kada je Manojlović crveno-bele doveo u vodstvo. Nažalost, posle toga Brumen je pogodio. Nastavljena je igra Nikčević, Četković, Pešić ide na poziciju, ne, ipak se vratio Dobrković, sjajan dribling i gol! 33-32, gol Dobrkovića, ali treba se brzo vratiti u odbranu. Slovenci su već krenuli u napad. Zorman, 58-40, to je vreme, dakle minut i 20. Rutenka, pored njega je Nikčević. Natek, Brumen, Natek. Nema ništa od gola, već je ranije sviran deveterac. Možda na kraju slavimo i pobedu nad evropskim šampionom, ali zaista je prerano o tome govoriti, iako je samo 63 sekunde do kraja, zaista je prerano o tome govoriti. Za 63 sekunde svašta može da se dogodi. Rutenka, Natek,
Rutenka, a opet je uspeo Rutenka. Ovog puta je odglumio i uspeo je. Nikčević ide na klupu do kraja utakmice. Do kraja još samo 56 sekundi. Šteta, ali mora se znati da Rutenka ima ugled kod svih sudija mnogo veći od rukometaša Crvene zvezde i zbog toga je važno imati velike zvezde u ekipi. Jednostavno sudije drugim aršinom gledaju kada je fauliran Rutenka ili kada je fauliran neki zvezdin junior. Biće teško odbraniti se, naravno. Zorman, ponovo lopta prema Brumenu, brani Stanić, fantastično! Još 53 sekunde. Ovdje je bio faul Ilića nad Brumenom sasvim sigurno, ali mala sudijska kompenzacija. Ne treba slaviti pre vremena, ima da se igra još 43 sekunde. Zvezdi je potreban još jedan gol. Umiruje situaciju i Marković na klupi. Navijači mogu da slave, ali nikako rukometaši. Pešić, Dobrković. Još 32 sekunde. Manojlović, Ćorović, treba ići prema golu. Manojlović, lopta za Nenadića. Manojlović, prekršaj, još 19 sekundi, ali uskoro će sudije pokazati neaktivan napad, to je sasvim sigurno. Treba šutirati, treba ići prema golu. Nenadić, Ćorović, treba šutirati. Manojlović, šutirati, ništa. Još 4, 3, 2, 1 i kraj. Nema gola, Zvezda je pobedila. To je sasvim sigurno da je vreme isteklo. To je sasvim sigurno da je Zvezdalo isteklo. To je sasvim sigurno, vreme je isteklo. Kokšarov se okliznuo. Video sam i sat. Apsolutno sam uveren, ali treba sačekati odluku sudija i sudijskog stola. Apsolutno sam siguran da je Kokšarov u isteku vremena okliznuo se i da gol nije regularan. Ne, to pokazuje, čini mi se, delegat Kostov. Mislim da je rezultat 33-32 za Crvenu zvezdu. Evo vidite gospodina Mićevića, predsjednika Rukometnog saveza Srbije, rukometaša Zvezde, on je već otvorio šampanjac, grle se i navijači Zvezde. Crvena zvezda je uspela, 33-32. Morao sam da sačekam i zvaničnu odluku sudijskog para Boje i Jensena. Crvena zvezda je pobedila evropskog šampiona. Svaka čast ovim mladićima. Borili su se fenomenalno. Na kraju izborili za minimalnu pobedu. Prva 2 boda u Ligi šampiona. Naravno da je ovo velika pobeda za Crvenu zvezdu i za naš rukomet. Pogledamo još jednom te završne trenutke. Imate priliku da vidite i sad. Ovdje je Manojlović šutirao. Kada je uhvatio golman loptu, ostalo je još 4 sekunde i vidjet ćete Kokšarov je imao šansu, ali se u ocjenom trenutku okliznuo. Evo ovdje je imao šansu i pogledajte, ovdje se okliznuo i sve je bilo završeno. Dakle, u prvoj utakmici Kupa šampiona Crvena zvezda, evo isteklo je vreme, Crvena zvezda je pobedila ekipu Pivovarne Laško sa 33-32. Ova mlada ekipa Crvene zvezde uz brojne kadrovske probleme koji su se dogodili u posljednjih 20 dana uspela je da napravi zaista pravu rukometnu senzaciju i pobedi Pivovarnu, zvaničnog evropskog šampiona. Trener crveno-belih Marković toliko je nervozan i ljut da čak ni čestitke ne može da prima. Želi jednostavno da bude siguran u pobedu Crvene zvezde. 33-32 pobeda crveno-belih i prva 2 boda u Ligi šampiona. Crvenoj zvezdi predstoji naravno veoma težak put do plasmana među 16 najboljih ekipa. Osim Pivovarne u ovoj grupi još su Visla i sjajna ekipa Portland San Antonija iz Španije i upravo za 7 dana u Pamploni Crvena zvezda gostuje protiv Portlanda, ekipe u kojoj igraju recimo Jackson Richardson, najbolji rukometaš sveta, Ivano Balić, Garalda i mnogi drugi španski asovi.
Biće to još jedna velika prilika za ovu mladu ekipu Crvene zvezde da pokaže svoj kvalitet. Večeras su uspeli da pobede zvaničnog evropskog prvaka i osvoje prve bodove u Ligi šampiona. Svi zaslužuju čestitke od fenomenalnog kapitena i golmana Stanića do onih najmlađih, sve do Manojlovića koji je uspeo da postigne one odlučujuće golove. Poštovani gledalci, ovaj prenos se odužio više od 25 minuta od onog predviđenog, ali zaista vredelo je gledati večeras rukometaše Crvene zvezde. Podsjetili smo se nekih starih, dobrih rukometnih vremena kada je šabačka Metaloplastika harala Evropom. Crveno-beli su naravno još uvek daleko, daleko od tog nivoa, ali pobediti evropskog šampiona je najbolji mogući prvi korak u jednom sjajnom evropskom rezultatu koji će možda ostvariti rukometaši Crvene zvezde. Vidjet ćemo, tek su na početku. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Još jednom Crvena zvezda, Pivovarna Laško iz Celja, 33-32.